A sada da vidimo i pregled dnevne štampe, zapravo u nastavku i komentarisanje, da vidimo glavne naslove na početku. Naslovnica vijesti, Lazovićev policijski tim uoči zadatka navratio do šefa Kavčana. Otišli u akciju pa svratili do Zvicara. Dalje u vijestima, MMF o planu smanjenja doprinosa i povećanju minimalne zarade. Evropa sad 2 je rizik po državu. Ko je sve i gdje putovao vladinim avionom prošle godine? Milatović i Abazović najviše u nebesima. Mještani neće prirodni park u oblasti Ratac sa Žukotrlicom. Briga nas za Blavore, hoćemo da gradimo. Vlada bi da ovaj lokalitet proglasi prirodnim dobrom. Građani tvrde da im je ugroženo pravo svojine. U prvom kvartalu rekordan deficit od 708 miliona, izvozili votku i malo struje. Izvoz pao za 31% jer EPCG zbog niske cijene struje čuva akumulacije. O tome pišu vijesti. Da vidimo naslovnicu dnevnih novina Dan. Međunarodna monetarna institucija ukazala na pogubnost mjera najavljenih u okviru programa Evropa sad 2. MMF, ako vlada ukine doprinose, PDV ide na 30%. Iz uprave policije za Dan saopštili da je AMB ispitivala navode o ugroženosti Duška Kneževića. Rezultati nisu poznati, procjenu bezbjednosti završili, branioci ne znaju ni da je rađena. Povodom Srebrenice i nezvanično najavljene reakcije Crne Gore oglasio se i State Department, SAD ne posreduje u predaji amandmana na rezoluciju. Dva sata sinoć trajali pregovori pokreta Evropa sad i pokreta za Podgoricu o učešću u izvršnoj vlasti. Još se ne otkrivaju karte o željenim pozicijama. To su glavni naslovi u Danu. Da vidimo i naslovnicu današnje Pobjede. Blamiranje države, State Department demantovao da posreduje u vezi sa amandmanima Crne Gore na rezoluciju UN-a o Srebrenici, diplomatski šamar neozbiljnoj vladi. Advokat smatra da je presuda Evropskog suda obavezujuća jer Crna Gora pretenduje da postane članica EU. Radić, stav VDT-a, je suprotan evropskom stremljenju Crne Gore. Danas je 79 godina od pobjede nad fašizmom, novi frontovi kao sjenka nad slobodom. To su glavni naslovi u današnjoj štampi, a detaljnije o aktualnim temama u nastavku sa Dejanom Milovcem iz Mansa. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Evo dakle, da počnemo od ove aktualne teme. Sedmicu uoči očekivanog glasanja u Ujedinjenim nacijama o rezoluciji o genocidu u Srebrenici. Vidjeli smo da se kod nas nastavljaju tenzije i u Skupštini. Juče je došlo i do verbalnog sukoba. Čuli smo i da su iz američke ambasade nakon svega saopštili da State Department ne posreduju predaje amandmana Crne Gore na rezoluciju, već je Crna Gora sa autorima rezolucije pregovarati o tome. Kako vama sada sve ovo izgleda i šta očekujete na kraju da će biti kada je usvajanje rezolucije o genocidu u Srebrenici u pitanju? Pa, odmah da kažem, genocid u Srebrenici nažalost ostaje i dalje otvoreno pitanje u Crnoj Gori, možda otvorenije nego u Bosni i Hercegovini, nastavlja da bude takozvani, ajde da kažem, lakmus papir za bilo koju vlast. Vidjeli smo i u prethodnoj vlasti administracije Zdravka Krivokapića da je ministar pravde bio smijenjen zbog toga što je nije htio priznao, odnosno negirao je taj genocid. Sad ponovo vidimo određeno oklijevanje kad je u pitanju vlada Milojka Spajića da se zapravo to na neki način prizna, da li da se konsponzoriše, i mislim da ni pravno, ni suštinski, obzirom da mi imamo svoju jednu deklaraciju u parlamentu kada je u pitanju o genocidu u Srebrenici, ne postoji nikakav, pa usudit ću se reći, ni politički u Crnoj Gori, ova politička prepreka za vladu Crne Gore da podrži sutra glasa za UN rezoluciju. I to je ono što je potpuno u interesu kada su spoljnopolitički, odnosno u skladu sa onim što su spoljnopolitički interesi Crne Gore, i svakako smatra da bi to Crna Gora trebala da uradi. Sa druge strane imamo ono što se pokazalo cijena kompromisa formiranja vlade, a to je ova struja koja je mnogo bliža
Srbiji, koja je mnogo bliža Vučiću, koja se ogleda u predsjedniku parlamenta i političkim partijama koje njemu gravitiraju i koje sada negdje naplaćuju kroz ovakve stave koje smo imali prilike juče da vidimo, to što su dali podršku Evropi, odnosno PES-u, da formira 44. vladu i u tom smislu mislim da će ostati da se izvaga od strane same vlade do koje Grnjeći će oni zapravo testirati tu političku volju i tu spremnost da se podrži vlada čak i nakon, evo ja se nadam, sasvim izvjesnog usvajanja, odnosno podrške UN rezolucije. Možemo da prokomentarišemo ono što pišu i Dan i Pobjeda danas, to je Evropa sad 2, odnosno mišljenje MMF-a. Ako vlada ukine doprinose, PDV ide na 30%. Evropa sad 2 je rizik po državu. Jeste, to je nalaz koji je objavljen juče i koji zapravo predstavlja jako veliku opomenu za vladu Milka Spajića kada su u pitanju i kada je u pitanju Evropa sad 2, iako mi još uvijek nemamo zvanično predstavljanje taj program, imamo neke naznake i dijelove što bi on mogao da podrazumijeva u smislu rashodne strane i u smislu prihodne strane, u smislu toga da odakle ćemo zapravo finansiramo to povećanje plate, povećanje penzija i negdje repriza onoga što je bila Evropa sad 1, to je ukidanje doprinosa, ne nikako ukidanje fonda PIO ili fonda zdravstva, nego ukidanje prihodne strane za te fondove gdje se sada pokušava naći način da se iz nekih drugih izvora, kao što se to sad radi sa doprinosima za zdravstvo, zapravo finansiraju penzije. Povećanje PDV-a za nekoliko procenata, čak i do 9% kako se špekuliše, nešto što bi trebalo da popuni tu rupu, iako bi to dovelo do druge spirale inflacije i pada životnog standarda građana. Međutim, ono što nikako nemamo kao neku širu sliku, vi kada pogledate danas parlament, kada pogledate zakone koji su sada u parlamentu, vi vidite da političke partije se praktično trkuju ko će da predloži neki zakon kojima će se povećati određene beneficije ili davanja za građane, bez razmišljanja od toga odakle će to da dođe. I to su dominantno opozicijne partije. Nikako ne razmišljamo dovoljno, pa čak ni sam PES oko te prihodne strane i kako ćemo zapravo da napravimo uštede, iz koga možemo, na primjer, da finansiramo to da odjednom preko noći ukinemo doprinose na penzije. Mi smo vidjeli da, evo, na primjer, bilo koji izvještaj državne revizorske institucije je zapravo pravo malo blago za i budžetsku inspekciju i za ministarstvo finansija, da ne pričamo o tužilaštvu. Mi govorimo tu o milionima i desetina miliona euro koje bi se mogli da se uštede bez povećanja PDV-a, gdje bi se mogli da finansiramo zapravo Europu sad 2, a mi imamo trenutno zaposleno, koliko ja razumijem, samo 2 budžetska inspektora. I to je nešto što zapravo ne prati Evropu sad 2. Sve ono što se pokušavaju uvesti kao reforme ne prati institucije koje bi trebala da isprovedu. I bojim se da ćemo doći u situaciju da jednostavno taj program neće biti održivi ukoliko se ne osnaže institucije koje bi trebali prije svega da naprave uštedu u sistemu. Znači, i budžet je projektovan tako da je prilično se raskalaš odnosi i prema službenim putovanjima i prema ugovorima o dijelu, da nikako ne zaboravimo, znači, da nas ove godine čeka i iduće godine i lokalni izbori u nekim opštinama gdje je jednostavno ono što je u vrijeme DPS-a bio mehanizam sada nastavlja također da bude, a to jeste političko zapošljavanje i efekti prije svega Evrope sad 1 su ne samo umanjeni, ono što se desilo sa invazijom Rusije na Ukrajinu i drugim, i inflacija koja je otišla u spiralu, već prije svega apetitima političkih partija da kroz zapošljavanje u državnim institucijama zapravo dobiju glasove. I ne postoji poreska reforma koja može da servira toliku količinu bahatosti i opterećenja za državni budžet. Ono što bi trebalo se desiti, vidjeli smo da je skoro bio nalaz u vezi implementacije strategije reforme javne uprave, da imamo na desetine hiljada viška zaposlenih i to je ono što dodatno opterećuje budžet i što onemogućava da ove reforme koje možda jesu kvalitetne, ali ne mogu da dobiju svoj efekt kad imamo toliku rashodnu stranu koja ničim nije opravdana. Uhapšeni predsjednik Atlas grupe Duško Knežević požalio se na uslove u kojima boravi u ćeliji i tražio je da ga posjete eksperti Evropske komisije za ljudska prava, ali i diplomatsko osoblje Britanske ambasade. On je u pismu tražio i da ga posjeti mitropolit Crnogorsko-primorski Ioanikije, kao i da ga premjeste u ćeliju u kojoj je uhapšen
uhapšen i predsjednik opštine Budva Milo Božović, jer je kazao da se u svojoj ćeliji osjeća klaustrofobično i usamljeno, da noću spava po tabletama, da se često budi i naveo tu još brojne probleme, žalio se i na zatvorsku hranu. Dan piše da su iz uprave policije saopštili da je MB ispitala navode o ugroženosti Duška Kneževića i da rezultati nisu poznati. Procjenu bezbjednosti završili, branioci ne znaju ni da je rađena. Pa, svakako pritvorska jedinica u Spužu nije isto što i londonski stan. To gospodin Knežević sigurno znao kada se suočio sa odlukom suda u Londonu i negdje bi trebalo artikulisati taj njegov odlazak ne kao nešto što je on svojno odlučio, već je to bila presuda londonskog suda da jednostavno se odbije njegova žalba na zahtjev za izručenje. I naravno to su uslovi u pritvoru koji nisu jednaki uslovima na slobodi, zbog toga i postoji pritvor kao neka sankcija. Međutim, ono što bi bilo zanimljivo ovdje vidjeti jeste što prije otkriti što je to što gospodin Knežević ima da ponudi tužilaštvu, da li će onda biti status nekog svjedoka saradnika. Postoje jako, mislim da ima 5 ili 6 optužnica koje su podignute protiv njega za jako teška krivična djela i varijanta da u toj situaciji on dobije status svjedoka saradnika bi značila da jednostavno pruži informacije koje mogu da dovedu do stvarnih organizatora tih kriminalnih poslova, bilo kad je u pitanju organizovani kriminal ili kad je u pitanju privredni kriminal. Sve ono što je Duško Knežević pominjao, čuvenu plavu torbu, ničiju kuću, otprilike je na nivou folklora i PR-a kojim je on pokušavao svoju poziciju da utvrdi pred domaćim javnosti, ali da pošalje poruku možda onih dijelovima trenutne opozicije sa kojima je nekad sarađivao, da možda ima nekih dokumenata, da u zavisnosti od toga kako bude tretirano u Crnoj Gori i ono što bude njegov tretman i uslovi i eventualno neke beneficije koje bude dobio specijalno tužilaštva, on će dati ili ne dati informacije iz te takozvane plave torbe. Jako puno je tu, ajde da kažem, nepromišljenog PR-a, jako mnogo je više, ajde tako da se izrazim, javnog cirkusa nego što je stvarna činjenica za sada bilo u javnosti. Sve ono što je Duško Knežević mimo snimka o primoprodaji novca između njega i Slavoja Stijepovića ponudio je još uvijek nedovoljno za tužilaštvo, makar ono što je javno poznato, da pokrene bilo kakve ozbiljnije postupke, a jako je teško sumnjati da Duško Knežević nema mnogo više, jer govori o osobi koja je bila takozvana osoba iz tog nekog prvog prstena finansijskog bivšeg premijera Đukanovića i predsjednika. I vidjeli smo kroz sve one poslove kao što je prvi milion, kao što je otvaranje kompanije na Kipru, da su to sve poslovi koji pokazuju da je jednostavno Knežević bio čovjek od jako velikog povjerenja Mila Đukanovića i kao što rekao, jako bi bilo teško sumnjati da on nema mnogo više informacije. Da li će ih i kada će ih on dati, kako će ih tužilaštvo upotrijebiti, protiv koga, to je ono što bismo trebali da dobijemo odgovor u narednom periodu. To kako se osjeća Duško Knežević u pritvorskoj jedinici ili mu hrana dobra nije, su potpuno marginalne stvari. Imali smo i taj sastanak njegovih advokata, britanskih advokata, koje su juče primili ministar pravde Andrej Milović i direktor uprave za izvršenje krivičnih sankcija. Je li to neobično zapravo da ministar pravde... Ja mislim da gospodin Knežević također je britanski državljanin. Pretpostavljam da iz tog razloga postoji ta vrsta komunikacije sa ministrom pravde. Kad se doda na to ono što je nesporno činjenica da Duško Knežević predstavlja trenutnu osobu kojoj u teoriji može biti ugrožena ova bezbjednost, imajući u vidu na sve ovo što sam... Sve što sam rekao do sada, da može potencijalno imati dokaze protiv ljudi koji još uvijek u Crnoj Gori možda nemaju izvršnu i parlamentarnu vlast, ali mogu imati jako veliki uticaj na kriminalne strukture i unutar samog ZIKS-a. I zbog toga je jako potrebno da se njegov tretman u pitanju bezbjednosti sagleda sa svih strana i pretpostavljam da je zbog toga se i desio taj sastanak. Na naslovnici vijesti, danas ponovo Skype prepiska. Lazović je policijski tim uoči zadatka navratio do šefa Kavčana, otišli u akciju pa svratili do Zvicara. Ono što je sada aktualno jeste hoće li se ti podaci koristiti kao dokazi, hoće li biti validni ili ne, pa sad imamo i ta različita tumačenja i proteste advokata. Prvo, kad su pitanje advokati, normalno je da oni protestuju jer
Sky komunikacija i Sky kao dokaz ide u potpunosti na štetu većine njihovih klijenata. Sa druge strane, videli smo tumačenje od strane VDT-a i SDT-a generalno oko toga da su ti dokazi prihvatljivi i od ostalih pravnih eksperata da jednostavno Crna Gora ne mora baš slijepo da prati sve ono što su odluke Evropskog suda, obzirom da još uvijek nismo, kako se zove, članica Evropske unije, što ne bi bilo potpuno u redu, jer Evropski sud nije nešto čije odluke možete parcijalno da prihvatite ili da odbacite. I mislim da će pravi test za to biti jedna od prvih tih presuda gdje ćemo moći da vidimo njeno sporenje ili ne i koja će biti zapravo presedan za postupanje u svim narednim predmetima. Eto, to su neke glavne aktualne teme ovih dana. Hvala mnogo na izdvojenom vremenu. Hvala vam.